Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro vam večer u Dnevniku TV1. Općinski sud u Sarajevu zabranio je štrajk ljekara koji je počeo 5. septembra jer nije najavljen niti organizovan po zakonu, kažu. Sud je odlučio po tužbi javne ustanove Dom zdravlja Sarajevo, Opće bolnice Abdulah Nakaš te Ministarstva zdravstva i vlade kantona Sarajevo. Odmah nakon ove odluke oglasio se i sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo. Kažu, štrajk se nastavlja, ide do pravomoćnosti presude, odnosno do konačnog završenja početka sudskog postupka ili do dogovora sa vladom kantona Sarajeva. A proteklih 9 dana građani su bili bez potpune zdravstvene usluge jer su ljekari primali samo hitne slučajeve. Evo što kažu o štrajku ljekara i odluci suda o zabrani štrajka. Možda je trebalo malo naći mjesta i za djecu jer imam slučaj u firmi da djeca znači nisu mogla pohađati obdanište, odnosno boraviti u obdaništu zbog situacije u kojoj su roditelji došli, nisu mogli dobiti ljekarska uvjerenja. Čini mi se da deceniju i više oni nisu imali povećanje plaće. Opravdavam, taj njihov potez u svakom pogledu. Opravdavam, jer oni su ipak ljekari, oni liječe ljude, ali nisu zadovoljni svojim platama, plate su i male, dok naši političari imaju plate, a ništa ne radi. I ljekari, iako su ljekari, pretjerali su. Ja recimo čekam već 10 dana na jednu običnu uputnicu. Ne mogu je dobiti. Djeca sa teškoćama u razvoju koja pohađaju EDUS-ov sistem nastave u ponedjeljak kreću u školu. To nam je potvrđeno iz EDUS-a i centra Vladimir Nazor. Ipak još se ne zna da li će u školu krenuti 110 ili 160 učenika. Sa druge strane, tu je i tužba ministra Kazazovića za EDUS. Situacija se dodatno zakomplikovala, ali to ne bi trebalo uticati na početak nastave. Protesti, pregovori, dogovori, a onda potpuni kolaps. Ministar i premijer su bili obećali da će biti dio rješenja ovog problema. Ipak umjesto toga ministar najavljuje tužbu. Donijeli smo određene zaključke o neophodnosti da kompletan obrazovni sistem ostane u sistemu, da se djeca edukuju u okviru 5 javnih ustanova koje vlada kantona Sarajevo finansira sa više od 10 miliona maraka, a ne u udruženjima. Predstavnici EDUS-a kažu da su za tu informaciju saznali iz medija. I stvarno vam kažem da sam zatečena, da stvarno ne znam kako na takvu stvar da reagujem, s obzirom da ja ovdje sjedim sa edukatorima koje ja moram da istreniram, koje pokušavamo da nađemo, da zaposlimo, zato što je potreban veliki broj edukatora za ovoliki broj djece, 160, dok oni ostali dio kadra čisti i pripreme učionice, dok ja sazivam roditelje. Iz centra Vladimir Nazor ne žele pričati o tužbi niti o razlozima. Ipak tvrde da je dogovor da u ponedjeljak krene u školu 110, a da ostala djeca budu primljena kad se završi adaptacija i obuče edukatori. U prvoj fazi krene 110 djece koja su bila do 10. augusta. A u drugoj fazi, kad se obezbeđe i dovoljno, oni nemaju dovoljno edukatora da bi krenuli za 160 djece. Ne znamo o čemu govorimo. Znači, ne slažu nam se priče. Priče se ne slažu, a za roditelje važna informacija hoće li u školu krenuti njih 110 ili 160. Iz EDUS-a tvrde da ne znaju kako će se situacija dalje odvijati. Meni je grehota da to utiče na djecu. Ja ne znam, nama govore da će nas izbaciti iz ove zgrade. Ja ne znam šta da radim, ali ja i dalje pripremam se da počnem u ponedjeljak sa većom grupom djece. Kadrić tvrdi da nema riječi o izbacivanju. Kaže, poštovaće dogovor. Ne bi trebalo da bude, jednako neko napravi problem. Što se mene tiče, znači nema nikakvih problema. Mi smo dogovorili naredni, u stvari svaki sada naredni ponedjeljak će imati sastanak sa premijerom. Mi smo to nazvali radne sastanke, dok se ne riješi sve te, ajde da kažem, neriješene stavke, pa evo vidjet ćemo šta će biti. Dakle, u ponedjeljak djeca dolaze u školu, a roditelji bi trebali kod ministra i premijera na dogovorene sastanke za sistemsko rješenje ovog problema. Za tužbu nismo imali sagovornika. Ministar Kazazović nam se nije javio, a o djeci s teškoćama u razvoju nije se razgovaralo na današnjoj sjednici vlade kantona Sarajevo. U međuvremenu, na inicijativu ministra za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo, Elvira Kazazovića, centru Vladimir Nazor, biće dostavljena saglasnost za raspisivanje radnih mjesta za rad sa djecom predškolskog uzrasta. Planirano je da bude angažirano 25 osoba različitih profila koji će raditi sa djecom, saopćeno iz ministarstva. Na ovaj način će se, navode, sistemski riješiti radnopravni status profesionalaca za kvalitetniji pristup djeci sa teškoćama u razvoju.
Otac stradalog Davida Dragičevića, Davor, najavio da će sutra iznijeti sve dokaze koji potvrđuju da je David organizovano ubijen i da se slučaj zataškava. Još jednom je pozvao tužilaštvo da preda sve dokaze o Davidovom ubistvu. Skrivaju zločin. I država, i MUP, i sve institucije, i tužilaštvo, i sve Republike Srpske. Naravno, a tu je umješana i država Bosne i Hercegovine, jer fino na ličnoj karti piše Bosna i Hercegovina i meni i Davidu, a niko ništa ne poduzima. Ako Evropska unija i zemlje potpisnice Dejtonskog sporazuma ne mogu nam garantovati samo jedno pravo po Ženevskoj konvenciji, a to je pravo na život, onda nam ne treba ni OHR u ovoj državi, ni Evropska unija, ništa. Onda nek nas ostave po strani, pa ko preživi, preživi, ko ne preživi, to je to. Dalji smjer ide u pravcu Evropske unije, odnosno institucije Evropske unije, jer očigledno znači da advokatski tim pored Stradičević nije našao na adekvatnu saradnju sa ljudima iz institucija ovdje koji su naravno trebali određene stvari da im predoče. Otac stradalog Dženana, Murez Memić, najavio nove proteste za 29. septembar. Iduće sedmice u srijedu, 19. septembra, Memić je pozvan na sastanak u OHR, koji je upoznat sa prijetnjima sudskom vijeću u slučaju Memić i predsjedavajućem Igoru Todoroviću, i to netom prije donošenja presude. Memić je ranije istakao da su od prvostepene oslobađajuće presude Ljubi Bekri Seferoviću prošla skoro dva mjeseca, a još im nije uručen pismeni otpravak presude. Otac stradalog Dženana Memića tvrdi da ima nove dokaze te da će naredne sedmice na sastanak u OHR, a i oni imaju informacije o pretnjama sudskom vijeću. Ali Samutap nema amneziju, niti je ikad imala, tvrdi Memić, te dodaje zašto bi njen otac u 5 do 12 pozvao autolakirera 8. februara iz bolnice. Policajac koji je donio kartonske kutije na lice mjesta, ja sad kažem da je donio komade stakla u toj kartonskoj kuti. Jer policajac koji je radio uviđaj rekao je da nije saobraćajna nesreća, da su komadi stakla čudno poredani. I od 4 ili 5 komada koji se vide na fotografijama i na snimku od uviđaja, vještaku mašinske struke u kantonalnom MUP-u dato 83 komada stakla. Murez Memić i njegov advokatski tim podnijeli su krivične prijave protiv glavne kantonalne tužiteljice Dalide Burzić, glavnog federalnog tužitelja Zdravka Kneževića, 8 tužilaca iz kantonalnog tužiteljstva, 3 tužitelja iz federalnog tužiteljstva, najmanje 22 policajca i svih sudskih vještaka. Advokat porodice Memić kazao je kako još nisu dobili otpravak presude. Ovo je organizirani kriminal u pravosuđu. Dakle, vrlo jasno, glasno. O tome postoje dokazi. Treba naglasiti zbog čega je značajna ta prvostepena presuda. Kao što reče gospodin Memić, nama odluka Vrhovnog suda nije ni potrebna, ali ćemo je sačekati. Formalno, pravno je legitimno što je kantonalno tužilaštvo najavilo podnošenje žalbe, ali je nečasno. Dakle, ja odgovorno tvrdim od prvog dana, evo i danas, dokazi su podmetani, nalazi su lažni, izjave svjedoka su lažne. Memić je otkrio da je državno tužilaštvo formiralo predmet o slučaju Dženan Memić. Novi protesti najavljeni su za 29. septembar. Pozvaću svu javnost da mi se priključe, da mi pomognu u ovoj borbi za traženje istine i pravde. Jer ja ću doći do istine, ali oni hoće po zakonu. Kad sam ja u pitanju, mora po zakonu. A evo, oni sve uradili mimo zakona. Memić je pozvao Visokosudsko i tužilačko vijeće da reaguje i suspenduje glavnu kantonalnu tužiteljicu Dalidu Burzić, jer kako kaže, tek tada će se vidjeti kako se kolo odmotava. Feraget je dodao da je jasno da su David i Dženan ubijeni, ali je mukotrpno dokazivanje. Naglasio je da to ne mogu ljudi, a može sistem koji Bosna i Hercegovina nema. A u međuvremenu su se oglasili i policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo koji su učestvovali u predmetu Dženan Memić. U otvorenom pismu na 18 stranica detaljno objašnjavaju svoje radnje te ističu kako su dugo šutjeli. Evo šta između ostalog stoji u otvorenom pismu.
Kako kažu, svjesni su da je slučaj Dženan Memić izazvao veliku zainteresovanost javnosti, ali da javnost nikada nije imala priliku čuti i drugu stranu, odnosno neposredne izvršioce službenih poslova i zadataka. U ovom pismu svjesno ne želimo komentarisati postupke članova porodice preminulog Dženana Memića, budući da se suosjećamo u patnji i boli imenovanih, a zbog same činjenice da su nadležna tijela države u slučaju nasilne smrti dužna provesti službenu djelotvornu istragu, čija forma i sadržaj zavise od okolnosti konkretnog slučaja i da su ta tijela, prema našem mišljenju, dužna davati odgovore, piše u pismu. Sada smo došli u fazu kada se više ne može trpjeti nepravda koja nam se nanosi. Do sada nismo reagovali, jer u našem poslu postoje određena pravila pri oglašavanju u javnosti, a u vezi sa službenim poslovima i zadacima, kojih se svakako držimo, navodi se u pismu. Istakli su među ostalim da svoj komentar iznose zbog toga što im je uskraćeno ustavno pravo na fer i pošten postupak, kao i pravo na odbranu u trenutku dok je javnost upoznata samo o zvaničnom izvještaju ad hoc tijela u predmetu Dženan Memić, informacijama sa suđenja, apelacijama, raznim saopćenjima za javnost ad hoc tijela i nezavisnog odbora. Policiji je poznat identitet i drugog napadača na Vladimira Kovačevića, novinara BN televizije, tvrdi novinar Slobodan Vasković. Na svom blogu Vasković navodi da je riječ o nasilniku koji je presuđivan za razbojništvo uz upotrebu vatrenog oružja. Tvrdi da je drugi napadač godinama blizak Marku Čoliću, prvom osumnjičenom. Prema fotografijama koje posjeduje Vasković, trenirao je i borilačke vještine. Kovačević je brutalno pretučen 26. augusta dok se s posla vraćao kući. U Bosni i Hercegovini nema novih potvrđenih slučajeva oboljelih od virusa zapadnog Nila nakon što su oba entiteta zabilježena 4 slučaja, među njima i jedan smrtni slučaj u Republici Srpskoj. U Zavodu za javno zdravstvo Federacije potvrdili su nam da sumnjaju na još jedan slučaj u Tuzli te da čekaju rezultate analiza koje bi trebale biti poznate sutra. U međuvremenu epidemija virusa zapadnog Nila u Hrvatskoj i Srbiji ne jenjava. U Srbiji su u posljednjih 7 dana preminule 4 osobe, a u Hrvatskoj broj zaraženih stalno raste. Jedna osoba do sada je preminula. 2 nova slučaja zaraze virusom zabilježena su i u Sloveniji. Još uvijek se javljaju novi bolesnici. Do današnjeg dana 40 oboljelih. Nam je dojavljeno većinom iz Slavonije i iz sjeverozapadne. Nekoliko osoba u Bosni i Hercegovini ove godine umrlo je od uboda stršljenova. Ljekari tvrde da se broj pacijenata ne povećava, te poručuju da nema mjesta panici. Stručnjaci ipak upozoravaju da se o problemu sa insektima i alergijama od njihovog uboda ne zna dovoljno. Tuzlansku službu hitne medicinske pomoći dnevno se u prosjeku javi 5 osoba zbog uboda stršljena. Nema značajne razlike između prošle godine i ove godine. Svake godine i prošle i pretprošle i prije 10 godina je ujed stršljena, odnosno opnokrilaca, evidentan od proljeća do jeseni. Recimo, ovo je vrijeme za stršljenove. Ubod stršljena ne predstavlja opasnost za čovjekovo zdravlje, osim kod onih osoba koje su alergične na otrov. I za njih ubod stršljena može biti smrtonosan. Nažalost, mi ne možemo znati odmah da smo alergični, jer i na prvi ubod, na prvi ujed opnokrilaca ne mora se desiti ništa osim one lokalne toksične takozvane reakcije, ali na treći, četvrti, 50. ujed može se desiti alergija i ono što je najgori, anafilaktički šok, može se desiti znači nakon nekoliko uboda. Koliko su zaista insekti oko nas otrovni, koliko ima takvih vrsta, šta pojačava te otrove, nema podataka, jer u Bosni i Hercegovini se ne radi monitoring. Nemamo redovnog monitoringa, pa mogu slobodno reći, ni za jednu vrstu. Možda su najbolje tretirani leptiri, neki socijalni insekti kao što su mravi, možda malo vodeni insekti i tako dalje. Ovo drugo su sve fragmentarni podaci koji su vrlo, vrlo, vrlo stari, neažurirani i, nažalost, dosta toga još uvijek ne znamo o tome. Koliko je uboda stršljenova bilo ove godine u Tuzlanskom kantonu, ne zna ni Zavod za javno zdravstvo Tuzla. Iz Zavoda nam je rečeno da tu evidenciju niko ne vodi, osim službi hitne pomoći gdje se građani prvo obrate.
Italija će primiti nazad migrante koji se pojavljuju na austrijsko-njemačkoj granici, a prethodno su podnijeli zahtjev za azil kod italijanskih vlasti. Dogovor sa Italijom je postignut, ali još nije potpisan. Prema dogovoru, Njemačka bi zauzvrat primila isti broj migranata koji Italija spasi na moru. Njemačka je već potpisala slične sporazume sa Grčkom i Španijom. Migranata je sve više u Bosni i Hercegovini, iako nas vlasti uvjeravaju da se situacija smiruje. Problem je na granicama, a tome svjedoče i amaterski snimci. Pokušali smo doći do ministra sigurnosti i saznati da li ovo ministarstvo ima informacije da se stotine migranata pokušava prebaciti kroz šumu u susjednu Hrvatsku iz Unsko-sanskog kantona. Na ovo pitanje, ali i druga, Mektić, koji očito nije bio raspoložen za izjave, kaže vrlo kratko jok. Snimci kako stotine migranata planinskim stazama na području Unsko-sanskog kantona preko alternativnih graničnih prijelaza odlaze u Hrvatsku osvanuli su na svim portalima. Kako stotine migranata izlaze, tako i ulaze. Bijeljina, Zvornik, Čajniče i Višegrad najčešće su rute kojima migranti ulaze u našu zemlju. Prema podacima službe za poslove sa strancima, u periodu od januara do septembra ove godine u Bosnu i Hercegovinu je ušlo preko 13.000 nezakonitih migranata. Bihać je najkritičnija tačka. Trenutno se na prostoru USK nalazi između 3 i 3.500 migranata. Oko 30 milijuna eura koje je izdvojila Evropska komisija za pitanje migranata u Unsko-sanskom kantonu ne vide korist. Kažu, prepušteni su sami sebi. Upravo blizina sa Hrvatskom koja donosi ovakve probleme ilegalnih prelazaka bila je razlog da ambasador Hrvatske boravi u Bihaću. Ovaj kanton je pogotovo, da tako kažem, pod vrlo teškim uvjetima kad je u pitanju migrantska kriza. Tu ljudi dolaze je blizina hrvatske granice. Mi imamo s tim isto tako problema. Malo smo to raščlanili, vidjeli šta se tu treba napraviti da se ta situacija olakša koliko je to moguće. Mi se držimo onog da se ti stacionari za migrante moraju raditi dalje, što dalje od granice, jer to je i stav Evropske komisije. Bihać ne bi ni u kom slučaju smio da bude žrtva čitave ovog globalnog procesa migracija koji se dešava i u svijetu i Evropi, da ne bi bilo ni pošteno ni u redu da mi budemo samo na kraju ti koji će izvući štete iz toga. Najteže je graničnim policajcima kojih nedostaje u graničnoj policiji. Samo što zatvore jedno žarište, otvori se novo. Migracije su bile tema zadnje sjednice Vijeća ministara, no kao i svakoga puta do sada štura informacija nakon sjednice. Za ovo ministarstvo ovakva dešavanja su ništa spektakularno. Svaku sjednicu mi raspravljamo o migrantskoj krizi, ali nemam ništa spektakularno da kažem. Ništa se posebno nije dogodilo. Da kažem, taj tok ide. Koliko ćemo snimaka ilegalnih prelazaka granice vidjeti ili hiljada migranata na ulici sresti dok naše vlasti shvate da imamo problem? U kojem paralelnom svijetu žive jok ministri da ne vide kolone ilegalnih migranata na alternativnim graničnim prijelazima? Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnandak razgovarao je danas telefonom sa ministrom vanjskih poslova Ruske federacije Sergejom Lavrovom povodom odgađanja posjete ministra Lavrova Sarajevu i Banju Luci, do kojeg je došlo zbog iznenadne promjene u rasporedu ministra Lavrova. Ministri Lavrov i Crnandak su tokom razgovora dogovorili da novi datum posjete ministra Lavrova bude 21. septembar, saopćeno iz Ministarstva vanjskih poslova naše zemlje. Detalji posjete ministra Lavrova 21. septembra bit će saopćeni naknadno. Institucije Bosne i Hercegovine moraju se izviniti Rusiji i njenom piscu Zaharu Prilepinu zbog toga što su mu 23. augusta zabranili ulazak u Bosnu i Hercegovinu, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon sastanka sa ruskim ambasadorom Petrom Ivancovim. Smatra da je zabrinjavajuće zbog toga što još nema nikakvog odgovora iz institucija Bosne i Hercegovine. Dodao je Dodik da su razgovarali o predizbornoj kampanji, ali i o posjeti ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bosni i Hercegovini Sergeja Lavrova. Očigledno je to bila zloupotreba od strane institucija koje se više nikad ne smije dozvoliti. Ono što je neophodno je da institucije BiH što je prije moguće se izvinu i Prilepinu i Rusiji oko toga i da naravno se i nama izvinu Republici Srpskoj zbog toga. Počet ćemo na taj način. Ako toga nema, onda će naše odnose biti dovedeni na nivo koji će
uvijek tražiti dodatne odgovore za to. Vlada Federacije usvojila je informaciju o nastavku aktivnosti Federalnog ministarstva trgovine sa ciljem osiguranja ekonomski opravdane visine marže u maloprodajnim cijenama naftnih derivata u Federaciji. Ovo ministarstvo je od kraja augusta do 11. septembra primilo oko 570 obrazaca za povećanje maloprodajne cijene od ukupno 683 benzinske pumpe. Nadležna inspekcija je pojačala nadzor na benzinskim pumpama sa naglaskom na provjere da li se cijene podudaraju sa onom na pumpnom aparatu i na fiskalnom računu. Raspodjela novca posvađala je partnere u vlasti. Već godinama Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine rasporedi 90% prikupljenog novca od putarina, dok 10% stoji na računu dok se ne donese nova konačna odluka. I donešena je prije dva mjeseca, novac stoji dok se ne nađe trajno rješenje. Tako 9 godina donose privremena rješenja. Uvele akcize, oporezuju gorivo i tu su do dogovora došli lako. Ali vlasti u BiH već 9 godina ne mogu da se dogovore kako će podijeliti novac. Federacija troši 70% goriva, Republika Srpska 30%, ali više milijonski porez od tog goriva raspoređuje se na drugi način. 90% od ukupno prikupljenog poreza dijeli se na Federaciju, Republiku Srpsku i Brčko distrikt. Federacija Bosne i Hercegovine dobija 59%, Republika Srpska 39%, Brčko distrikt 2%. 10% se ostavi na posebnom računu do konačne odluke. Konačne odluke nema od 2009. 4 puta sastavio se Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje i tih 10% raspodijelio poput onih 90%. Ali je ovdje suština da se trebala donijeti konačno, metodologija da se trebala utvrditi. Pa kakvi god koeficijenti. Znači ima na bazi uplata, na bazi krajnje potrošnje, na bazi evo, broja automobila, dužine autoputa i tako dalje, cijene koštanja kilometra autoputa kroz koridora 5C prevashodno. Novalić traži da se odmah raspoređuje sav novac i da Federacija dobije 64%. Zato vlada, na čijem je čelu, traži od Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje odgovor šta su parametri za raspodjelu. Upravni odbor prekršio je dva zakona, i to Zakon o uplatama na jedinstveni račun i raspodjeli prihoda i Zakon o sistemu indirektnog oporezivanja u Bosni i Hercegovini. Na ovaj način Federacija godišnje gubi 32 miliona maraka. Gospodin Novalić prešao svaku mjeru. Zakon o trošarinama, o akcizama, koji uključuje ovu putarnu, donešen je temeljem potpisanog sporazuma između gospođe Cvijanović, predsjednice vlade RS-a, i gospodina Novalića, premijera Federacije. U upravi kažu od putarina na posebnom računu trenutno je 32 miliona i ona bi trebalo da idu isključivo za gradnju i obnovu autoputeva, brzih cesta i cesta. A ti 10% stoji. Bez onda upravo kaže stoji, ali zašto se ne donese odluka o raspodjeli? Zašto će novci da stoji? Zbog čega da stoji novci? Pitanje putarina je vrlo kompleksno, ali do rješenja se mora, tvrdi ekonomski stručnjak Željko Šajin. Kaže, logički, novac bi trebalo da dobije entitet gdje se gorivo sipa, ali pitanje je daleko kompleksnije. S druge strane, da se to daje onom entitetu gdje se faktički vrši prevoz. U tom pogledu, jer ti automobili koji koriste gorivo, jednostavno zagađuju životnu sredinu u tom entitetu, koriste ceste, da ne kažem narodski, deru ceste gdje se faktički kreću i logično bi bilo da onda novac pripada za obnovu cesta gdje se oni kreću. S druge strane, član Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Muhamed Kozadra kaže računi su čisti, zna se ko je i koliko uplatio, pa se zakon mora poštovati. A zakon kaže mora se utvrditi metodologija i kriteriji po kojima će se vršiti raspodjela. Potrošnja nafte u svijetu premašit će 100 miliona barela dnevno u naredna 3 mjeseca, što će izvršiti pritisak na cijene. Kriza tržišta u razvoju i trgovinski sporovi mogli bi da umanje potražnju, saopćila je danas Međunarodna agencija za energiju. Uvođenje američkih sankcija iranskom energetskom sektoru već je dovelo do smanjenja isporuka na najniži nivo u posljednje 2 godine, a ravnoteža je ugrožena i padom proizvodnje u Venecueli i neplaniranim obustavama proizvodnje u drugim zemljama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da se lično do sada nije miješao u izbore u Republici Srpskoj. Odgovor je to Vučića na izjave člana predsjedništva Mladena Ivanića da se Srbija ne treba miješati u izbore.
Vučić je izjavio i da nije čuo Ivanića, da je to govorio onima koji su se miješali nekada ranije u izbore u Republici Srpskoj. Što se tiče izbora u Bosni i Hercegovini, da li će kao hrvatski i bošnjački član za predsjedništvo Bosne i Hercegovine pobijediti Željko Komšić i Denis Bećirović, Vučić je rekao da prati kampanju, ali ne želi da komentariše ništa dok se izbori ne završe. Republika Srpska će morati da opstane zato što je to volja srpskog naroda i zato što je to volja međunarodno-pravnog ugovora kakav je Dejtonski sporazum, a jedan od garanta provođenja Dejtonskog sporazuma tog međunarodno-pravnog ugovora je Republika Srbija. Vučić je u ovom istupu ponovo počeo koristiti tezu da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, iako su ga iz OHR-a krajem prošle godine jasno demantovali, poručivši mu da je Srbija samo jedna od potpisnica Dejtonskog sporazuma i da mora poštovati suverenitet svog susjeda. Evropski parlament danas je sa 420 glasova za podržao otvaranje pregovora o liberalizaciji viza za građane Kosova. Nakon ove odluke očekuje se da započnu razgovori sa zemljama članicama Evropske unije kako bi se u daljem postupku o tome konačno izjasnili i ministri unutrašnjih poslova zemalja članica. Za usvajanje liberalizacije viza potrebna je kvalifikovana većina ministara unutrašnjih poslova Evropske unije. Danas je na Jahorini otvoreno Vještačko jezero i to na vrhu Poljice. Povod je bio prva godišnjica novog menadžmenta Olimpijskog centra Jahorina. Cilj uprave je da planina živi cijelu godinu. Vještačko jezero je duboko 14 metara, prečnika blizu 600 metara, što će biti dovoljno da u toku cijele sezone snabdjeva sistem za vještačko osnižavanje vodom. Filma Ide Begić, Ne ostavljaj me, bosansko-hercegovački je kandidat za nagradu Oscar. Film je nastao u produkciji kuće Film House iz Sarajeva kao koprodukcije Bosne i Hercegovine i Turske. Udruženje filmskih radnika Bosne i Hercegovine organiziralo izbor, te je komisija glasanjem odlučila o BH kandidatu. Film danas počinje i distribuciju u kinima u Bosni i Hercegovini. U dnevniku, cjelokupan sadržaj dnevnika pronađite i na portalu tv1.ba. Hvala za pažnju i doviđenje.